Prijem pod nazivom Vojvodina budućnost neograničena okupio je partnerske regione, organizacije bazirane u Briselu kao i neke od predstavnika EU institucija. Zadovoljstvo mi je što smo danas domaćini brojnih gostiju ovde u Briselu, gostiju iz ambasada, iz Evropskog parlamenta, koji su došli da uveličaju Veče Vojvodine, na kojem se promoviše Vojvodina kao budućnost i kao neograničena mogućnost za saradnju. Tokom večeri pušten je jedan promotivni film koji je obuhvatio značajne ličnosti iz Vojvodine i ukazao na sve naše značajne potencijale i mogućnosti za saradnju. Ranije tokom dana zvaničnom otvaranju Evropske nedelje gradova i regija prisustvovali su svi članovi delegacije Vojvodine. Tu je istaknut značaj koji će regioni imati u budućnosti Evropske unije, a takođe smo na večerašnjem prijemu imali priliku da ugostimo veliki broj naših partnera iz evropskih regiona, evropskih institucija, kao i iz institucija iz Kraljevine Belgije. U utorak su na programu panel diskusije na kojima će učestvovati i Novi Sad kao omladinska prestonica Evrope. Manifestacija Evropska nedelja gradova i regija traje do četvrtka u Briselu.